moćno ime gospodina Isusa Krista, nek leđa budu iscijeljena u Isusovom i ti spravi leđa u potpunosti u Isusovo ime. Svaka bol nek prestane u moćno ime gospodina Isusa Krista, nek atlas, svaki diks bude ispravljen, nek dođe na svoje mjesto, živac u potpunosti bude iscijeljen, upravo sad svaka upala nek prestane u moćno ime gospodina Isusa Krista. U Isusovo ime leđa nek bude iscijeljen sad. Amen. Sad probajte. Majke mi dobro, ne bilo. Majke mi u redu, ja? Ništa boli više. Slavu Bogu. Ne. Slavu Bogu. Svaka čas. Slavu Bogu. Vas mogu zagrliti? Svaka čas. Bog vas voli, Bog vas voli. Bog vas toliko voli da je dao svoga sina Isusa Krista, da umre za vas na križu, da plati kaznu za svaki vaš grijeh.